Banja Luka će kao najveći grad u Republici Srpskoj omogućiti besplatno parkiranje na teritoriji grada vozilima sa registarskim oznakama iz Bratske Srbije, objavio je na društvenim mrežama gradonačelnik Draško Stanivuković. Ovaj čin je samo mali znak zahvalnosti za svu podršku koju narod Srbije, predsjednik, vlada i Beograd pružaju Banja Luci i cijeloj Republici Srpskoj svih ovih godina. Pred nama su brojni zajednički projekti koje realizujemo, a Banja Luka želi da pokaže da nije samo ona karika u lancu koja uzima, već i da daje, koja je siguran partner Srbiji i Beogradu, a naše opredjeljenje je da tu saradnju i dalje snažimo, zaključio je Stanivuković.